T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobro večer i dobrodošli u Zvjezdoznance. Evo večeras smo opet samo nas dva mušketira tu, to je Ragi u studiju za miksetom. On ima neko društvo pa ga trenutno nećemo ometat. Ili možeš pričat? Mogu, evo tu sam. Pozdrav svim slušateljima od vaše hobotnice iz studija. Smotane hobotnice danas poprilično. Da. I eto tu sam ja, Solo Brijač, u drugom studiju, znači ja Vedran. Pa eto, pošto Ragi još ima tamo društvo i ekipu koju spremaju artefakte i opremu od prošle emisije, ona ću ja krenuti s vijestima dok se prostor ne oslobodi. Pa eto, krenimo s vijestima, a to je da je krater Gale nekada bio jezero. Kada je NASA odabirala mjesto za slijetanje rovera Curiosity, ona je upravo zato i odabrala krater Gale, jer je on pokazivao, to jest pardon, krater Gale, jer je on pokazivao naznake da je nekada bio pod vodom, to jest da ima naslaga sedimenata, te su se oni nadali kako će Curiosity tamo naći dokaze koji bi ukazivali na postojanje vode. Vjerovala su kako je eto Aeolus Mons, središnje brdo u krateru, zapravo uopće nije ono središnje brdo koje inače nastane prilikom udara asteroida, već da je nastao kao proces sedimentacije eolskim, to jest procesima, to jest nanošenjem pjeska od strane vjetra. Curiosity je zapravo ovih dana upravo došao do pretpostavki zbog kojih se i odabralo krater Gale kao mjesto slijetanja, a to je da su otkrili tragove da je nekad u tom krateru voda se zadržala u dužem periodu. Analizom snimaka, trošenja stijena i sedimenata, znanstvenici su zapravo mogli usporediti te pojave na Marsu s pojavama na Zemlji. Detaljnom analizom došli su do zaključka kako je voda bila prisutna dovoljno dugo da se odigra nekoliko ciklusa postojanja rijeka i stvaranja sedimenata, to jest delti, a proučavanjem smjera nanosa sedimenata znanstvenici su došli do zaključka kako je Aeolus Mons ili Mount Sharp, kako to zovu Amerikanci, nastao pod djelovanjem vodenih tokova, vjetra i sedimenata. Sve je jasnije kako je Aeolus Mons uopće nije nastao prilikom udara asteroida koji je zdubio krater Gale, već mnogo kasnije. Kako bi nastala planina ovolikih razmjera, a poprilično je velika jer je visoka oko 5 km, potrebni su stabilni klimatski uvjeti, a to nam govori kako je voda na Marsu i toplija klima postala u tekućem obliku jako, jako dugo, to jest vjerojatno znatno duže nego što se do sada očekivalo. I da je te vode bilo u izobilju, to je ono što je jako važno. Nakon ovih otkrića, Curiosity se baca na bušenje tih stijena koje je snimio kako bi osim vizualnih dokaza pokušao pronaći i mineraloške tragove djelovanja vode koje bi potkrijepile ova istraživanja. Vozikanje po krateru se za sad zaista isplatilo jer sa svakim metrom koji rover odvozi dolazimo do novih saznanja. Na vijest o dugotrajnoj tekućoj vodi na dnu kratera Gale nadovezuje se i objava geološke karte dijela Valles Marinerisa, a to je najveći rasjed u sunčevom sustavu. Kombiniranjem snimaka koje je učinila kamera HiRISE na Mars Reconnaissance Orbiteru, a to je fakat moćna kamera jer sa visine 300 km snima detalje veličine 30 cm, izrađena je geološka karta jednog dijela Valles Marinerisa, a to je Kandor Kazme. Analizom snimaka terena i karte koja je nakon toga napravljena, došlo se do zaključka kako je područje bilo mjesto na kojem su se događali zemljotresi, zapravo bolje bi bilo reći marsotresi, potresi. Ono što je veoma zanimljivo je kako su potresi ostavili tragove na površini Marsa, koje na Zemlji ostavljaju potresi kada tresu mokro pjeskovito tlo. Što je veoma zanimljivo jer nam govori kako je pjesak koji tamo se nalazi zapravo nanijela voda. Jezera su zaustavila zapravo vjetar koji je nosio taj pjesak i tako stvorila nanose koji čine danas blaga valovita brda.
Ovo otkriće je još samo jedna potvrda da je Mars nekad bio veoma vlažan planet, možda i sličan Zemlji, s tekućom vodom. Sada je glavni posao istraživača otkriti kada i koliko dugo se ta voda zadržala, a trenutno dominiraju dvije struje teorija. Prva prema kojoj je Mars u ranoj povijesti bio bogat vodom, koja se kasnije smrznula ili isparila, to je došlo do gubitka vodika. Prilikom smrzavanja ta se voda vjerojatno povukla u podzemlje. Druga teorija govori kako je Mars oduvijek bio hladan, ali su povremeni udari asteroida ili periodi intenzivnog vulkanizma uzrokovali topljenje leda u tlu, te tako prouzrokovali bujične poplave. Druga teorija ne isključuje mogućnost postojanja tekuće vode u bliskoj prošlosti po geološkim mjerilima, pa tako postoje naznake kako je tekuća voda na površini Marsa u regiji Elysium Planitia postojala samo do unazad nekakvih 2 do 10 milijuna godina. To je poprilično nedavno po geološkim mjerilima. Tvrdnja o plitkom moru u predjelu Elizije još uvijek je uzrok kontroverzi među znanstvenicima, jer to su za sada samo onako nekakvi indirektni dokazi. No vidjet ćemo što će budućnost donijeti. Ragi? Evo, nastavit ćemo s vijestima nakon džingla. Radio Student. Tvoje uši slušaju Radio Student. Dvostruki džingl. Dvostruki džingl, malo me touch screen zezno, ali evo. Dakle, danas ćemo reći nešto i o Ceresu. Sonda Dawn se polako približava Ceresu, jedinom patuljastom planetu u unutrašnjem sunčevom sustavu. Eto, ako niste znali, to je još jedna nova vijest. Tako je ova sonda neki dan poslala svoju prvu fotografiju Ceresa sa udaljenosti, evo, sitnice za svemir od 1,2 milijuna kilometara. Sama fotografija nije spektakularna, nešto posebno, a na njoj Ceres izgleda kao mrljica od desetak piksela, ali je nagovještaj onoga što nas očekuje kad za koji mjesec Dawn uđe u njegovu orbitu. Već kroz mjesec dana se očekuju fotografije koje će nadmašiti one snimljene teleskopom Hubble koji je davno prošao kraj Ceresa. Nije prošao, nego je snimao. Teleskop Hubble kruži oko Zemlje. Jao, kakva zoja je. Jao. Dobro, eto slušatelji, očito je da sam danas raspoložen za greške, pa evo, nemojte zvat i govoriti nešto krivo rekao, jer očito to je južina. Mi ide, da. Dawn je do sad već orbitirala i istraživala asteroid Vestu od srpnja 2011. do rujna 2012. a sonda nam je o Vesti otkrila mnogo toga neočekivanog, poput vododerina, golemog kratera, wow, ovo je Rai Silvia, trostruke kratere, paralelne rasjede, nabore i još mnogo toga. Zahvaljujući tim podacima, danas se vjeruje kako je Vesta posljednji ili barem jedan od rijetkih preživjelih protoplaneta. Tijela koja su u davnoj prošlosti sunčevog sustava bili jezgra nastanka planeta. Dawn bi u orbitu oko Ceresa trebala ući u travnju 2015. A ako je to pođe za rukom, ona će biti prva međuplanetarna letjelica koja je ušla u orbitu oko dva tijela. Ono što je posebno interesantno su predviđanja kako bi Ceres ispod površine mogao imati znatne količine vode, koja bi pak mogla održavati život i biti jedan od korisnih resursa za moguće buduće koloniste i stanovnike. Sad zanima me za protoplanete, jesu oni nekako posebni, ne znam, kao jezgru, jer jezgre su možda, mislim, ako ima vode, pa, nisu vjerojatno od željeza. Vesta ima, kako da kažem, kod nje se materijal raspodijelio po težini i gustoći, tako da ona u središtu se Veste nalazi najgušći materijal. To je vjerojatno ima i nešto željeza, ali nije uglavnom željezo kao kod Zemlje. No ono što je zgodno kod Veste je to što spajanje više takvih manjih tijela može dovesti do stvaranja planeta, iako Vesta sama po sebi nije nešto velika u odnosu na planet. No ako se spoji recimo 10-20 takvih tijela, može se dobiti nekako tijelo recimo poput Merkura ili našeg mjeseca ili slično. Vesta je velika, on ima oko 450 do 500 km u promjeru, ali opet nije toliko velika da od same nje može nastati planet. Dobro, eto Vedrane. Idem ja dalje s vijestima. Uočen je signal tamne materije. Astronomi su možda konačno spazili signal tamne materije, nepoznate stvari koja čini većinu našeg materijalnog svemira. Pregledavajući podatke sa rengenskog observatorija XMM Newton,
Astronomi su uočili neobično povećanje emisija X zraka kada su promatrali dva nebeska objekta, a to je poznata Andromedina galaksija, nju možete sada vidjeti golim okom, i Perzevo jato galaksija. Karakteristike povećanih emisija ne odgovaraju niti jednom dosad poznatom elementu ili čestici i zato astronomi misle kako je njen uzrok upravo tamna materija. Lokacija pojave signala je takva da odgovara teoretskim modelima raspodjele tamne materije, koja bi prema njima trebala biti koncentrirana u blizini središta objekata i rijeđa na njegovim rubovima. Nakon uočavanja neobičnih X zraka, astronomi su svoju pažnju usmjerili prema našoj galaksiji Mliječnom putu, te su pritom uočili sličnu pojavu. Ako su ova promatranja točna, to jest ako se pokažu točnima, a pretpostavke o uzroku tih X zraka odoli napadu kritičara, ovo bi moglo otvoriti novo polje astronomije. To bi značilo da smo lovili jedan prvi signal te tamne materije, to je da smo spazili nešto što do sad nismo znali da postoji. To bi značilo i novu eru u astronomiji, izgradnju novih teleskopa, instrumenata ili razvijanje ili rafiniranje teorija o nastanku i evoluciji svemira. Tamna materija je, ako do sad niste znali ili niste slušali Zvijezde znance, a često je spominjemo, nepoznata tvar koja ima gravitacijske efekte, ali čini se kako gotovo uopće ne reagira na elektromagnetske valove, poput svjetlosti recimo. Vjeruje se kako ona, zapravo vidljiva svjetlost, vjeruje se kako ona čini većinu materijalnog svemira, a pretpostavlja se kako se sastoji od neobičajnih čestica sa slabom interakcijom. Pod ovo slabo interakcija misli da slabo reagira ili slabo doživljava te elektromagnetske valove. Postojanje tamne materije je još prvi predvidio Fritz Zwicky 30. godina 20. stoljeća, kada je prilikom promatranja galaksija, jata galaksija, spazio da rubovi galaksija rotiraju brže nego što bi trebali, a galaksije pojedine se po tim jatima kretaju brže nego što bi trebala. U odnosu na vidljivu masu to nije se moglo naći nekakva korelacija, tako je on zaključio da na te galaksije utječe nevidljiva masa i kako je ima znatno, znatno više od vidljive te mase, znači svjetle mase. Eto, to bi bilo to. Eto, nastavljamo dalje sa vijestima. Vedrane, nakon nisi znao, Indija testira novu raketu i novi svemirski brod. Indija, to jest njezina svemirska agencija, ovako zanimljivog imena, ISRO ili ISRO. Indian Space Research Organization, ako se ne varam. Tako je. Planira 18. prosinca lansirati raketu GSLV Mark 3 ili Geosynchronous Satellite Launch Vehicle Mark 3, koja bi trebala zamijeniti postojeću GSLV... Šta? Da, malo su nam, evo, upadaju nam ekipa iz Unradia u studio. Slobodno im reci da će dobiti netko po Tintari tu. Nek Mislav ne zaboravi da je dvostruko manji od mene. Mislave, nisi mogu čuti šta ti je Vedran rekao, ali evo, rekao je da si ti jedan dobar mladić i da eto, pripaziš na izlasku. Dakle, raketa bi trebala zamijeniti postojeću Mark 2. Nova raketa u orbitu će moći lansirati oko 10 ispričavam se, malo mi glas odlazi, oko 10 tona tereta, čime će onda djelovati kao raketa nosač srednje jačine. Svojim mogućnostima smjestit će se između Ruskog Sojuza i rakete Falcon 9 tvrtke SpaceX, koje ima Elon Musk, jel tako? Tako je to. Nova raketa koristi dva potisnika na kruto gorivo za prvi stupanj, koji će davati 520 tona potiska. Drugi stupanj će biti na tekuće gorivo na bazi dušika, slično onom koje koristi Proton, i davat će 140 tona potiska. A treći stupanj će također biti na tekuće gorivo, ali mješavinu vodika i tekućeg kisika. Tokom ovog prvog leta treći stupanj neće biti aktivan, već će se postaviti simulator mase, a prvi operativni let trećeg stupnja očekuje se 2015. Eto, 2015. je godina za otkrića. Sva sreća da je to iduća godina. Zanimljivo je kako je ISRO sam razvio treći stupanj rakete na vodik, i za to im treba skinuti kapu jer su stvarno jedni od rijetkih koji se time bave. Dakle, čak ni pioniri svemira Rusi do sad nisu napravili raketni stupanj na vodik. Raketa bi tokom testa trebala letiti u podorbitalnom režimu, a na visini od 126 km
tokom 325. sekunde leta trebala bi se odvojiti kapsula isto jednog zanimljivog naziva, ovako ukratko, Care se zove ili care, ali evo, ja volim ovako hrvatski, baš ono, Isro Care, mislim, malo evo, šalimo se u eteru Radio Studenta. Ova kapsula je prototip budućeg indijskog svemirskog broda, a želja indijskih inženjera je tokom ovog leta testirati toplinski štit i ponašanje letjelice. Tokom povratka na Zemlju, Care bi trebao iskusiti temperature od čak 1600 stupnjeva Celzijusa i ubrzanje gravitacije od 13 grama. 13 grama nije nikakvo ubrzanje gravitacije, ali evo, očito Južina uzela svoj danak. Svemirski brod nije naročito velik, radi se o zaobljenom aluminijskom čunju visine 2,70 metara i promjera 3,10. Masa prototipa je 3735 kg, a energiju će dobivati iz baterija. Na sebi ima 6 malih potisnika kako bi mogao mijenjati svoju orijentaciju. Baš su ove indici ono napredovali, uvijek ono, svi misle da su oni neka treća zemlja i ne znam i dalje, ali stvarno su se razvili. Ali sad ti razmisli, znači Indija, gdje još uvijek znatan dio stanovništva gladan i slično, ulaže u te visoke tehnologije. Neko će reći razbacivanje resursima, ali tamo jedan mladi čovjek, dijete, djevojčica nekakva, oni mogu gledati, imaju ono, gledaj, mi idemo u svemir, ja se mogu potrujiti, mogu biti inženjer, inženjerka, jednog dana mogu ja raditi takve kod nas, takve rakete, a dok u Hrvatskoj, idem završiti faks, idem pobjeći van. Oni imaju nekakvu nadu, imaju taj nekakva poticaj i meni je najgore kad vidim te komentare, joj, ono, u Indiji su gladni i slično. I u Americi su gladni, pa u Americi nitko ne prigovara što idu u svemir, ali tamo se ljudi barem imaju narad i mogu vidjeti taj napredak, dok eto tu u nekakvoj dekadentnoj Europi, ono, uglavnom je kako pobjeći van i osigurati svoju nekakvu materijalne potrebe ili slično. Što je, trebali bi se možda ogledati na njih, jer su pokazali da se s malo novaca može jako puno napraviti, ako imaš želje i pa strasti. Da. Jedino evo imamo i mi jesu, nismo ni mi baš zadnja rupa nasvirali. Pa da, mislim, hoću samo reći da eto, kakav je način razmišljanja u Indiji, a kakav je u Hrvatskoj. Idemo dalje, idemo se malo preseliti u vanjski sunčev sustav, a otići ćemo na Titan, to je Saturnov najveći satelit. Do sad smo već imali jednu emisiju posvećenu upravo Titanu i rekli smo da on, onako, pa mogli bi ga nazvati smrznutom zemljom. Sve je nekako čudno na njemu, temperature su -180, a opet koliko je čudno, toliko je slično na zemlji. Jedna od tih pojava su i Dine koje se nalaze u ekvatorijalnom pojasevima i one su do sad interesirale malo znanstvenike kako su nastale, zašto su nastale, posebice zato jer eto nisu primijetili nekakve izražene vjetrove na Titanu. No, ajmo vidjeti što su otkrili. Oblikovanje Dina na Titanu, Saturnovom mjesecu, trajalo je oko 88.000 godina, to je oko 3.000 Titanovih godina, znači koliko puta je Saturn u tom periodu napravio krug oko Sunca. To nam govori studija napravljena na osnovu Cassinijevih snimaka. Ta studija ukazuje kako su varijacije klime uzrokovane promjenama Saturnove orbite ključne u oblikovanju Dina na njegovoj površini. Titan je jedan od 4 poznate lokacije u sunčevom sustavu na kojem su uopće i opažene takve pojave. Razlika između Titanovih Dina i one na Zemlji, Marsu i Veneri je u tome što se one sastoje zapravo od sitnih čestica leda ugljikovodika, a ne pjeska na bazi silikata kao što je to slučaj na ovim planetima. Taj materijal ima i manju gustoću naravno od silikatnog pjeska, to je otprilike 33% je ta gustoća, 1/3 zapravo. Nova studija je pokazala kako su dosadašnji modeli podcijenili brzinu vjetrova koji su uzrokovali pomicanje pjeska i formiranje Dina na Titanu. Testiranja u zračnom tunelu provedena na sveučilištu u Arizoni otkrila su kako vjetar na Titanu mora biti 40 do 50% brži od očekivanog. Rezultati iz zračnog tunela tako su pokazali kako je brzina vjetra na Titanu za stvaranje takvih Dina mora biti barem 5 km na sat. Na Zemlji takav vjetar je lagani povjetarac, ali na Titanu je to vjetar znatne snage, jer je gravitacija Titana samo 15% zemljine, a ugljikovodični pjesak ima težinu samo 4% uobičajenog pjeska na Zemlji. Ti slabi stalni vjetrovi koji pušu prema istoku
nemaju baš nekakav utjecaj na oblikovanje površine i stvaranje dina, već za njihovo stvaranje je zaslužna isključivo zapadni vjetar koji ponekad naglo zapuše kada se događaju te klimatske promjene. Eto, vidite taj Titan tako daleko, a opet tako sličan i kako na jednoj banalnoj stvari o kojoj se na Zemlji uglavnom ne razmišlja. Ono, imamo dine, imamo hrpu pjeska koja se miče. Kako to zapravo promatrati na drugom nebeskom tijelu poprilično interesantno i koliko nam može reći o procesima koji se događaju na njemu i kroz koji period. Tako je, tako je. Hoćemo mi pauzu nabaciti ili ti imaš još jednu vijest? Pa, mogli bi nabaciti pauzu sada. Može. Imaš ti, čekaj, ti imaš dvije vijesti. Da, još dvije. Pa dobro, ajde, pali te vijesti. Još jedna. Ok, onda nastavljamo dalje, dragi slušatelji. Na tapeti je meteorit Križevci. Prošlog tjedna odigrao se jedan prilično velik događaj za hrvatsku astronomiju i općenito za astronomiju, bar ovog dijela Europe. Pa, no, za naše prilike dobar događaj. Dakle, meteorit Križevci predstavljen je javnosti na jednoj od presica koje je, to jest jednoj presici. On je prvi meteorit pronađen u Hrvatskoj nakon 60 godina i ako mislite da je poseban, nešto onako vrlo bitan. Ne svjetluca se, nije od zlata, nije vrijedan. Nije zapalio rusku stepu ili hrvatsku stepu iznad Križevaca. Zapravo ne znam koja je, šta tamo ima. Livade i livade. Polja i slično. Uglavnom da, izgleda kao jedna obična kamenčina ono koju bi našli negdje. Čak nije tako velik, 300 grama ima navodno. Mm. Znači ono, omanji kamen koji bi vjerojatno uzeli i šutnuli negdje ili onako pogodili nešto ako se loše volje. No, meteorit Križevci ipak nije tako bez veze. Da, zaboravio sam samo reći da je prije 60 godina, 1951. Jedan meteorit nađen u Dubrovniku. Da. To je prvi, ja mislim, koji je nađen u Hrvatskoj. Imaš poznatu priču o meteoritu u Hrašćini koji je pao u 18. stoljeću. Njegov odljev se nalazi, ako se ja ne varam, u Beču, ili je odnešen u Beč, a odljev se nalazi u Prirodoslovnom muzeju u Zagrebu. Ne znam točno priču. Znam da je, možda, ako se ne varam, je li to urbana legenda ili slično, ali da je čak jedan dio čavala koji su koristili seljaci pri izradi kuća napravljena tog meteorita jer je bio željezan. Zanimljivo. Dobra fora. Uglavnom, kamenčina od 49 kila kružila je oko sunca kroz milijune godina i tako ono, kružila, uletjela u orbitu Venere, Zemlje i Marsa, a nakon što je ušla u zemljinu orbitu, svoj posljednji let je letjela iznad Križevaca. Nakon što se meteorit, nakon što je pao i raspršio se u komade, ti komadi su se raspršili iznad Križevaca i taj jedan dio je pronađen. Dakle, u atmosferu je uletio pri brzini od 18 km u sekundi, što je onako wow. Jer zamislite, 18 km u jednoj sekundi stvarno ono, opaki pad. A temperatura koju je pad proizveo u jednom trenutku je bila više od 20.000 stupnjeva Celzijusa. Čak 20 europskih seizmografa koji inače mjere potrese zabilježilo je podatak da će, znači da se iznad Križevaca događa potres, koliko je. Da, no, zabilježili su udarne valove, da, koji su putovali zrakom. Fora, nisam znao da to seizmografi mogu. Nakon toga razvila se jedna, ajmo reći, potjera za meteoritom i on je naravno pronađen jer su se trgnuli prilično brzo ekipe, ali o tom smo već pričali. Da, to nam je bio gost Denis Vida, on je pričao o hrvatskoj meteorskoj mreži. Oni su pomoću tih kamera uspjeli odrediti otprilike u krugu od par sto metara di bi on mogao najvjerojatnije pasti. I odmah su se bacili u potragu jer poda bilo je to u veljači 2011. znači, kada se dogodilo što tad je počinje sezona oranja i lako je mogao taj meteorit biti preoran čistim neznanjem, onako koliko bi ga primijetio iz traktora, kao što si sam rekao, bio jedan poprilično neugledan kamen. Tako da su se odmah bacili na traganje i to traganje prvi dan
evo Marko da je sad tu mogao bi o tome puno pričati, ali prvi dan potrage je onak ugle neki kamen ispao da je to to. To je ujedno bio jedini fragment koji je pronađen, ostali su dijelovi popadali okolo po šumi, po grmlju, po nekakvim makijama, šikarama ili se izgubio u tlu, još je padala kiša, vrijeme baš nije surađivalo. Tako da jednostavno ostali dijelovi su izgubljeni, da. A računa se da oko 3 kg materijala stiglo na zemlju. Uglavnom, nastavimo dalje. Meteorit je poslan na analizu u Englesku u Manchester, ili kako bi rekli Englezi, Manchester. Tamo su ga analizirali i pregledavali rengenskom tomografijom, zanimljiv naziv, tako da ga ne unište i da ostane čitav, a u njemu su otkrili hrpu pahuljica željeza i nikla. U njegovoj unutrašnjosti. Dakle, taj zapravo kamen, kako bi ga neki nazvali, je u sebi sadržavao te sitne pahuljice i ja mislim više od 160 tisuća tih pahuljica, onako sitnih, finih. Tako da mi je malo čudno da samo 300 grama teže, onda je fakat mali kamenčić, ono. Ako je baš željezo, ono. Pa da, ima pahuljice, on je, nije on savo željeza. Da je on željezni, on bi bio veličine, onako, pola mobitela ili slično, ali on je uglavnom, znači, stjenoviti, ali ima u sebi pahulje željeza. Da. Mislim, dosta mi puno izgleda 160 tisuća. Ali okej, nastavimo dalje. Prema podacima koji su do sad dostupni znanstvenicima, vjeruje se kako je meteorit Križevci nastao u svojem procesu formiranja negdje između Marsa i Jupitera, preciznije na asteroidu Hebe. Meteorit je pohranjen u atmosferu sličnoj onoj u svemiru, gdje je obilo zapravo ničim posebno, to je u vakuum pohranjeno, u zvjezdarnici na Višnjanu, sakriven od vlage i ostalih zemaljskih uvjeta koji bi mu mogli naštetiti. I eto, bio je izložen jedno kratko vrijeme da ga svi onak dobro slikaju, to pogledaju svi zainteresirani i onda su ga prebacili u zvjezdarnicu. Da, inače kao ti meteoriti se moraju čuvati od vlage jer oni su bili, znači, 4,5 milijarde godine suhi i u svakom doticaju s vlage oni počnu se brzo runirati, pucati, ljuštiti, erodirati kako god želite. Inače, baš sam pogledao sad tu zabilježeni padovi meteorita na tlo Hrvatske. Znači, imamo 1751. u Hrašćini, koja nije tako daleko od Križevaca, to je reda nekih 30-40 km. Onda još nekakvih 20 km dalje je 1842. pao u Mileni. Tako da kad se ovako s ovim meteoritom u Križevcima stave to na kartu, ispada kroz u jednom pravcu koja je taj dio Hrvatske baš pogodan za padanje. Onda je 1868. jedan pao u Slavetićima u Jaskanskom kraju, Žumberku zapravo, 1951. u Dubrovniku i jedan je pao kraj Poreča 1976. ali on nikad nije pronađen. Može biti da je pao i u more ili se izgubio jednostavno u onom silnom kamenu Primorske Hrvatske. No eto, ajde, mi ćemo nabaciti sad jednu glazbenu pauzu, pa se onda čujemo za nekakvih 4 minute. Hobotnica. Tako je, evo, glazbena pauza, Vedran se odjavio i odjavljam se ja, ostanite i dalje uz nas. Tvoje uši slušaju Radio Student. Radio student. I evo nas nazad nakon glazbene pauze. Što je to sviralo, Ragi? Svirao je Frankie Goes to Hollywood, Two Tribes. Eto. Naravno, nije Ragi birao, ja sam opet bio alfa i omega svega. Ne znam što on voli. Ti voliš muziku na harmoniku, jel tako? Ma ja slušam sve što vole mladi i... I sve što možeš pretrpiti pod utjecajem alkohola. Tako no je. Ništa, idemo mi na temu emisije. Imali smo ideju obraditi Io i Europu, dva zanimljiva Jupiterova satelita. Eto, ja sam dobio zadatak obraditi Io, a Marko Šimac Europu, no on je negdje zapao u Europi, pa ga sada nema. Tako da ćemo danas imati samo Io, zato smo ju odugovlačili malo s ovim vijestima, imali jako puno komentara, nadam se da nam nećete zamjeriti, dragi slušatelji. A što je Io? Io je treći najveći Jupiterov satelit. Znaš ti što o njemu, Ragi?
Pa, ne. Ne. Jedino mi je nekako zvoni da, da je dobio ime po nečemu uvezanom uz mitologiju, iako mi Io zvuči kao ono latinska poslovica kod liket Jovi non liket bovi, ali da, tako nešto. Evo, sad ćeš saznat sve to, pa možda ćeš imati zanimljiva pitanja, jer Io je jako zanimljivo tijelo. Eto, gdje sam krenuo. Io je treći najveći Jupiterov satelit, a u javnosti je poznat po tome što je vulkanski najaktivnije tijelo u sunčevom sustavu. Toliko je aktivan da svakih 50 godina treba nove karte raditi tog satelita, jer jednostavno ti vulkani na Iju toliko materije izbacuju da stalno mijenjaju njegovu površinu. Uzrok te silne vulkanske aktivnosti je plimno natezanje s Jupiterom i ostalim galileanskim satelitima. Plimne sile rastežu i skupljaju satelit, što u njegovoj unutrašnjosti dovodi do oslobađanja velike energije zbog trenja i tako se stvara visoka temperatura. Te velike količine moraju se i negdje osloboditi, a to se događa kako drugačije nego putem kolosalnih vulkana. Pardon. Io je ime dobio po liku iz grčke mitologije Ii, a to je bila djevojka koja je bila postala ljubavnica Zeusa, grčkog vrhovnog boga. Satelit je otkrio Galileo Galilei jedne prohladne siječanske noći 1610. godine. To je bio zapravo 7. siječanj i tada je Galileo prvi put usperio svoj teleskop prema Jupiteru i primijetio da se oko njegovog diska nalaze nekakve male sitne zvjezdice. Kako je promatrao kroz par noći te sitne zvjezdice, on je primijetio da se one zapravo kreću oko Jupitera i to je on došao do zaključka, opa, pa taj Jupiter ima nekakve svoje mjesece. Kasnije su ta 4 velika, najveća zapravo satelita Jupitera, nazvana i galileanskim satelitima, upravo njemu u čast, a osim Ija to su još Europa, Ganimed i Kalisto. Inače, Ganimed je najveći satelit u sunčevom sustavu, on je veći od planeta Merkur, te kada bi negdje kružio oko Sunca, vjerojatno je bio, imao status planeta. Galileanski sateliti su danas popularni za promatranje amaterskim teleskopom, a vidljivi su i ovim najobičnijim dvogledom. Odete u Lidl i kupite onaj dvogled za 100 kuna i već možete vidjeti sile u svemiru na dijelu. A kada se ti sateliti ne bi nalazili u blizini sjajnog i velikog Jupitera, mogli bi vidjeti ih i u goloj noći, golim okom u veoma tamnim noćima. Io je kao sam satelit nešto veći i masivniji od našeg mjeseca, promjera je nekakvih 3650 km, ali nije pravilna sfera, već je jajoliko tijelo, a da se izrazim znanstvenije, troosni elipsoid. Svaka od osi tog elipsoida varira oko nekakvih 10 do 20 km u dužini, tako da onako jedno dosta nepravilno tijelo koje je izduženje na onu stranu koja je okrenuta prema Jupiteru. Masa Ija je oko 20% veća od mjesečeve, a gustoća satelita je oko 3500 kg po metru kubnom, što nam govori kako se Io uglavnom sastoji od silikatnih stijena i željeza, to jest da je sastavom slični nekakvom planetu nego tipičnom satelitu u vanjskom sunčevom sustavu. Vjeruje se kako se u središtu satelita nalazi omanja željezna jezgra koja čini oko 20% mase tog satelita, a ima oko između zapravo 300 i 600 km u promjeru, nije točno poznato. Oko te jezgre je djelomično rastaljen plašt debljine od 500 do 900 km koji se pak sastoji od mješavine sumpora i željeza. Na vanjskom rugu plašta je sloj od 50 km debeo rastavljene magme koja je pri temperaturi od 1200 Celzija i ona zapravo hrani one silne vulkane na površini satelita. Sama litosfera, ona čvrsta kora na kojoj se nalaze površinske karakteristike, deblja je od 7 km, ali definitivno tanja 40 km i sastoji se od bazalta i sumpora kojeg su izbacili silni vulkani. Sonde koje su istraživale Io nisu otkrile nikakvo globalno magnetno polje, ali su uočene naznake induciranog magnetnog polja koje nastaje u sloju te rastavljene magme. Vidiš, reci. Imam jedno pitanje zapravo. Zanima me, smatraju li se mjeseci, to jest sateliti prirodni, ajmo reći prirodni, raznih planeta, mogu li se oni zvat planeti isto? Ili su oni zapravo, mislim, jer Ganimed si rekao da je onak dosta velik. Da, da bi neko tijelo bilo planet prema sadašnjoj definiciji, a ta se definicija uvijek može promijeniti, ono mora kružiti oko Sunca. Uh-huh. I mora imati, znači, biti dominantno tijelo u svojoj putanji i biti približno okruglo. Sva ova 4 galileanska satelita
su okrugla i dominantna su tijela u svojoj putanji, ali ne kruže oko Sunca, nego oko Jupitera. Da, da. No, kada si već spomenuo, ako negdje treba tražiti život van sunčevog sustava, koje bi lokacije mogle biti najzgodnije za postanje tog života, onda bi upravo takvi nekakvi sateliti oko gigantskih planeta mogli biti pravo mjesto, jer jedan takav planet pruža recimo relativnu sigurnost, mada i on ima nekakve opasnosti kojima izlaže te satelite, poput jake radijacije ili slične stvari. Ajmo mi dalje o vulkanizmu na Iju, a on, kao što sam već i rekao, je rezultat plimnih sila. Jupiter i drugi galileanski sateliti uzrokuju dizanje i spuštanje površine satelita, i to čak do 100 metara na nekim mjestima. Silno trenje koje pritom nastaje grije unutrašnja satelita i potiče taj furiozan vulkanizam, a vjeruje se kako vulkani na Iju ispuštaju oko 1 puta 10 na 14 vata energije, to je onako u teravatima se već mjeri, a sama energija plimnih sila je oko 1 na puta 10 na 17 vata, pa tako možemo zaključiti da zapravo od sve te silne plimne energije samo 1% biva oslobođeno putem topline, to jest putem vulkana. Zanimljivo je kako su teoretski modeli IA prije preleta Voyagera, kojim su otkriveni vulkani, predvidjeli plimno grijanje koje bi trebalo uzrokovati taj vulkanizam. Ali znanstvenici nisu vjerovali da je to moguće, jer su do tad su bili u uvjerenju da će svi ti sateliti biti dosadni, puni kratera i sadržavati zapise iz najranijeg doba sunčevog sustava. Čak su i promatranja u infracrvenom dijelu spektra 1978. otkrile neke promjene u količini zračenja, ali opet se nije vjerovalo kako su to vulkani, jer tada je astronome koji su vršili ta promatranja zanimalo nešto potpuno deseto. Vulkani na Iju, kao što sam već i rekao, otkriveni su tek 1980. kada su sonde Voyager projurile kroz sustav Jupitera na putu prema Saturnu. Prve fotografije Ija pokazale su mladu površinu bez kratera, što je iznenadilo onako znanstvenika, ali ništa onako spektakularno. Oni su očekivali veliki broj kratera na površini, ali otkrili su ravnice istočkane planinama i neobične boje koje su onako mješavina žute, smeđe, crvene i sive, pa tako su neki usporedili izgled Ija sa picom, onako da ima svega jaja, paprike, šunke, sira. Ja bih samo pitao, je li slavonska ili margarita? To sad, ovisi kako, od pizzerije do pizzerije. Nedostatak kratera je bio vjerojatno uzrokovan vulkanizmom, a postanje vulkana su potvrdile zapravo snimke s Voyagera 1, i to tek kada su nakon preleta bile pregledavane od strane jedne tehničarke, i ona je uočila da nešto onako viri s tog satelita i pojačala je snimku i učinilo se kao da nekakav drugi satelit je u pozadini, onako, jer je ta pojava koju je primijetila je polukružna, onako dio luka. I onda je ona pogledala efemeride, znači položaje nebeskih tijela, i primijetila da ništa se ne nalazi za tog Ija, i onda je provjerila druge snimke i shvatila zapravo da to dolazi sa same površine tog satelita. Malo se vedro ne izgubio. Da, malo sam se sad zapričao o tome, a onda sam se izgubio tu tekstu. Nedostatak kratera, eto, kao što su rekli, pretpostavili su da je bio uzrokovan vulkanizmom koji je otkrio Voyager 1, a ono što je posebno šokiralo znanstvenike su razmjeri, to je snaga tih erupcija, jer su snimke otkrile kako materijal leti do visina od 200 pa ponekad čak i do 500 km u zrak, znači onaj vulkanski onaj izbačaj. I taj materijal, znači, ode na tu visinu i onda se onako u lukovima spušta lagano na satelit, pa cijela ta pojava izgleda kao nekakav kišobran kada se gleda ovako iz profila. Vulkani uglavnom izbacuju lavu punu bazalta i magnezijevih spojeva, a plinoviti materijal koji završi na tim velikim visinama sastoji se od sumpora, sumpornih plinova i piroklastičnog materijala. Stalno erumpiranje vulkana konstantno mijenja površinu satelita, tako da se na njoj već u razdoblju od nekoliko godina mogu uočiti značajne promjene. Inače, do sad najveći otkriveni vulkan je Loki, i to Loki Patera, a to je vulkanska depresija sa jezerom lave i ima promjer oko 200 km. Do danas je otkriveno oko 150 vulkana, a prema teoretskim modelima trebalo bi ih postojati barem 400. Znači, treba poslati nekakvu sondu opet tamo da sve to posnimi u malo boljoj kvaliteti. Koliko je realno da sleti nešto na...
bit će o tome govora. Aha, okej, okej. Erupcije vulkana na Ju možemo podijeliti u tri grupe. Znači, kao što sam već rekao, postoji ta Loki Patera, a to je tipičan primjer paterske erupcije, a to je vulkanska depresija sa ravnim dnom, ponekad puna lave ili s povremenim erupcijama koje se zadržavaju unutar te depresije. Na zemlji ovakve pojave nastaju kada se uruši komora iz koje je magma napajala vulkan, no nije poznato kako te pojave nastaju na Iju. Prometejski vulkanizam, a to su vulkani s dugotrajnim erupcijama i velikim tokovima lave, tu lava izbija kroz otvore, pukotine ili bilo koje mjesto na kojem se može probiti do površine, te polagano teče i prekriva velike dijelove terena. Pilanijski vulkanizam se pak karakterizira kao nagla, kratkotrajna erupcija, relativno kratkotrajna za Ijove uvjete, a to je u trajanju nekoliko tjedana. Odlikuje ih veliki volumen lave, visoke temperature i znatan utjecaj na količinu infracrvene energije koju Io zrači. Uzrok erupcije nastaju, ovakve erupcije nastaju kada magma iz velike dubine prvi put pronađe put do površine kroz nekakvu pukotinu i onda naglo onako projuri van, kao kad napravite nekakav arteški bunar, pa onako voda šprica u zrak, fontana zapravo nastane, samo što ova fontana od lave, i to bude poprilično spektakularno, vidi se čak sa sondi onako koje kruže oko Jupitera ili prolete kraj Jupitera. Io se može pohvaliti i sa oko 150 planina koje su prosječno visoke 6 km, znači to su onako solidna brda za fino pentranje. A najviše od svih planina, sad ovo mi je malo zeznuti izgovor, je Busale Montes i ima čak 17,5 km visinu. Postojanje ovako visokih planina ukazuje na to kako je litosfera Ija, taj stjenoviti sloj kora satelita, dovoljne debljine da može izdržati težinu tolikih planeta, što znači, planina, što znači da ima i znatnu debljinu, znači vjerojatno je tamo do 40 km. Zanimljivo je kako su sami vulkani niski, što je pak posljedica slijeganja površine zbog pražnjenja komora s magmom prilikom erupcija. Znači, kako vulkan izbacuje materijal ispod sebe, tako se i to sloj tla gubi potporu i on se lagano sliježe i taj vulkan zapravo trajno ostane nizak, mada je izbacio ogromne količine materijala. Sama atmosfera Ija je tanka, gotovo nepostojeća kada se gleda u odnosu na Zemlju, a i ovisi značajno o vulkanskoj aktivnosti. Shodno tome, ona može se uglavnom sastojati i od sumpora te njegovih plinovitih spojeva, a uočen je i kisik i natrijev klorid, to jest plinovita sol. Maksimalni tlak na površini je 40 nanobara i to u blizini aktivnih vulkana, dok na noćnoj strani to pada i na 0,0001 nanobar. Temperature atmosfere su slične kao i temperature površine, a to je oko minus 170 Celzija, ali u višim slojima atmosfere to raste do 1500 stupnjeva Celzijevi. Uzrok tih visokih temperatura u gornjim slojima atmosfere je interakcija čestica sa torusom plazme koji okružuje Jupiter, a taj torus pak je posljedica zapravo djelovanja Ija na njegovu, to jest Jupiterovu magnetosferu. Naime, Jupiterova magnetosfera lagano krade te vanjske slojeve atmosfere i ona tako gradi taj jedan radijacijski pojas oko samog planeta u kojem se nakupljaju te čestice, one ostanu tamo neko vrijeme i kasnije bivaju izbačene, ali ipak Io to dovoljno brzo nadopuni tako da taj plazmeni torus, taj pojas radijacije stalno postoji. Plazma iz torusa je jako bitan dio te Jupiterove magnetosfere i ona okoliš oko samog tog satelita i taj dio na toj udaljenosti zapravo od Jupitera, taj okoliš je jako opasan za bilo kakve letjelice, a posebice za kakav oblik života, jer je radijacija iznimno, iznimno intenzivna. Zato bi nekakvo slijetanje na Io bilo jako teško izvedivo, jer bi to moralo biti onako olovna letjelica ili slično da se zaštiti od radijacije, a sami znamo kako se mučimo poslati svaki kilogram gore u orbitu, tako da sad slat letjelicu od olova je onako. Da, prilično nemoguće i teško izvedivo za... Moguće uz dovoljno novaca, ali nitko ne želi dati tolike novce. Utjecaj Ija je toliko snažan da Jupiteru magnetosferu čini dvostrukom jačom nego što je dvostrukom snažnijom, a sam prolazak satelita kroz tu magnetosferu uzrokuje struje od 3 milijuna ampera. To spojiti nekakve žice pa napajac kuću s time, mogli bi se grijati na struju besplatno. Eto i to bi bilo to tom našem satelitu Iju. Eto, kao što vidite, jedno onako poprilično zanimljivo tijelo, poprilično aktivno.
danas je već onako tehnika dovoljno napredovala da se i sa zemlje može promatrati aktivnost pojedinih vulkana, no ipak se nadamo kako će uskoro doći tamo nekakva sonda i posnimiti to u nekakvim većim detaljima. Da, bilo bi fora zapravo vidjeti te... Opa, malo mi je preglasna pozadina, dobro. Da, bilo bi fora vidjeti tako neke stvari. Sad zapravo recimo da imamo Merkur, koji je planet isto o kojem ne znamo tako puno, realno. On niti jedan planetu ne znamo tako puno. Nije o Zemlji. Recimo, je li bi bilo bolje slat letjelicu neku koja bi, ili na Veneru, koja je, ajmo reći, isto dosta teška za tehniku, je li bi bilo bolje poslat letjelicu na Veneru i Merkur ili na, ne znam, Ganimedio? Da se mene pita, ja bi prvo poslao letjelicu prema Jupiteru i to da istraži Europu. Eto, to je da je emisija ispala kako smo planirali. Marko bi nam ispričao zašto bi je to važno. Jer postoje jako čvrsti dokazi, to jest jako dobre naznake da se ispod one ledene kore na Europi nalazi ocean tekuće vode i da je to dosta stabilno vodeno tijelo. Tako da bi unutra mogao čak i nastati nekakav život. Zato da Europa je onako, ako treba istraživati neko mjesto u sunčevom sustavu, ja bi čak radije da istražujem Europu nego recimo Mars, jer da na Marsu postoji nekakav život i da je on lako dostupan, mi bi ga već uočili sa postojećim tehnikama koje smo primijenili. No Europa je onako jako bitna. Uvijek postoji nekakvi strahovi, onako gledam po internetu, neki komentiraju, o, zamisli, pošalješ nešto, preleti milijardu kilometara, sleti, izbuši taj led na Europi, dođe do oceana i tamo nekakva neman pojede našu skupu sondu. To bi bila recimo šteta, ali bio bi odličan dokaz da postoji život. Da. I bilo bi fora prvi puta vidjeti neku svemirsku... Da li bi vidjeli, pitanje da li bi sonda uspjela poslati sliku na vrijeme. Ali tu je problem, ta sonda bi morala biti onako savršeno sterilizirana, jer pošto je Europa tako pogodno mjesto za razvoj života, da, bilo kakav... Da, mogli bi poslati našu koloniju bakterija. Da, mogli bi poslati slučajno nešto tamo i onda doći za 10, 20, 50 godina i otkriti život koji smo sami posijali po sunčevom sustavu. Da, bilo bi to se vrlo vjerojatno dogodilo na Marsu, posebice u pionirskim dobima tamo 60. 70. kada su Sovjeti, to jest Rusi, svašta slali na Mars, pitanje je kako su to sterilizirali, pa me ne bi znalo da nađemo tamo nekakav soj Escherichia coli koja onako samo čeka da neko kapne vodu na nju da oživi i napravi dar mar budućim kolonistima. Bilo bi fora zapravo onako na jedan čudan način, ko promitio se onako postepeno sve veći razvitak u sve više oblike života i onda ono... I onda jednog dana dođe ono pokucat na vrata, dužni ste mi nešto, ne? Da. Eto, tako, ovo je bila još jedna epizoda Zvjezdoznanaca, nadam se da vam nismo bili previše dosadni, naporni, da vam je bila zanimljiva. Na Facebooku smo postavili anketno pitanje, čemu vi želite da mi pričamo o Zvjezdoznancima. Dosta smo dobili neke odgovore, uzeli smo ih u obzir, pa ćemo u sljedećoj godini 2015. planirati emisije na tu temu. A ono što bi voljeli čuti je više ideja, pa dragi slušatelji, javite nam se, jer nas je lovila malo kreativna suša, što je paradoksalno s obzirom koliko je kiše palo, pa suša nije oko nas, ali je u našim glavama. Sljedeća emisija će biti na temu Božićne zvijezde, onako općenito nekakve božićne priče iz svemira, tako da završimo u prikladnom tonu i odjavimo se u 2014. godini, tako da slušajte na sljedeći ponedjeljak, bilo tako kakav je komentar, prijedlog, kritiku, mail. Sve nas možete na Facebook, na mail, na tako, sve. Zvjezdoznanci@gmail.com je uvijek otvoren, možete tako pitati o chemtrails lovima, ja ću odgovoriti prva dva, tri puta, možete mi četvrti put dojadi, ali šaljite, uvijek je dobro imati feedback. Eto, posebno moramo zahvaliti našoj kolegici, to jest mojoj kolegici Mari, koja nas je, ako ste nas gledali preko streama, snimala nas, treba meni za jedan projekt, pa eto, snimam. A evo, Marija, možeš reći nešto u eter? Ne. Stidljiva djevojka. Ništa ni kao Laku noć slušatelji, to ne želiš odjaviti emisiju. Jao. Nikako ljepši spol uključiti u ovu emisiju, samo tu tri muškatira, tako smo mačo da sve odzvanja. Da sve odzvanja. Ništa, eto, pošto je Mari maca popapala jezik, mi ćemo se odjaviti, pa eto, do sljedećeg ponedjeljka. Pozdrav! Bog i od mene. T-minus 90 seconds and counting.
All systems are go.